Pomoćnik Benjamina Netanjahua kaže da je Izrael prihvatio Bajdenov okvirni sporazum o prekidu vatre u Gazi. Ministri krajnje desnice prijete napuštanjem Netanjahuove vlade. Borbe ne prestaju. SDS uložio žalbu na odluku CIK-a. Izaći ćemo na lokalne izbore, to je sigurno, poručeno nakon proširene sjednice predsjedništva SDS-a. Lokalni izbori u Srbiji. Građani birali vlast u 89 općina i gradova. Manja izlaznost i brojne nepravilnosti. Poštovani gledatelji, pratite Treći dnevnik. Domaće vlasti sutra će predati raport Evropskom komesaru za proširenje Oliveru Varheliju o tome šta su uradile na evropskom putu nakon dobijanja zelenog svjetla za otvaranje predpristupnih pregovora. Varheliju u našu zemlju stiže na treći politički forum na visokom nivou o evropskim integracijama Bosne i Hercegovine. O provedbi aktivnosti s posebnim naglaskom na ključne prioritete u procesu pridruživanja razgovarat će zvaničnici sa svih nivoa vlasti u našoj zemlji. Podsjećamo da državni budžet još nije usvojen, što predstavlja problem prilikom povlačenja EU sredstava iz plana rasta za Zapadni Balkan. Nakon više od dva mjeseca zakazana je sjednica Doma naroda državnog parlamenta. Nova i hitna sjednica s jednom tačkom dnevnog reda. Izmjene poslovnika ovog doma, a na zahtjev Kluba Bošnjaka, čiji je cilj onemogućiti predlaganje neustavnih zakona. Podsjećamo, prethodna sjednica Doma naroda 18. marta je prekinuta nakon što su delegati iz Kluba Bošnjačkog naroda odlučili napustiti sjednicu, nakon što je u dnevni red uvršten zahtjev delegata Želimira Neškovića da se prijedlog zakona o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine razmatra po hitnom postupku. Iskoristili svoju poslovničku mogućnost da se zakaže hitna sjednica Doma naroda sa jednom tačkom dnevnog reda, a to je izmjena poslovnika Doma naroda kako bi se zaustavile sve buduće proceduralne te stvari gdje nam dolazi recimo zakoni koji nisu u skladu sa Ustavom, koji su neustavni, dolaze nam evo kao što vidimo po postojećem poslovniku da su uvršteni na dnevni red kao što je bio recimo zakon o Ustavnom sudu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je u Srebrenici pokrenuta ideja o promjeni njenog naziva. Iako Skupština opštine donese odluku da ga mijenja, RS će donijeti zakon i proglasiti ga važećim. Nemam ja tu šta da radim, bez obzira da li se to svidjelo Bošnjacima, naveo je, te dodao da je ljudima koji tamo žive dosta etiketa koje se vezuju za taj toponim. Smatraju da ljudi imaju pravo da se izjasne o tome, rekao je Dodik. Srpska demokratska stranka uložila je žalbu na odluku Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine kojom im nije dozvoljeno učešće na izborima. Tu neće stati, poručeno je nakon proširene sjednice predsjedništva SDS-a. Odluka CIK-a je sramna i nezabilježena u praksi od kada traju izbori u Republici Srpskoj i BiH, jer je SDS jedina politička partija koja je na ovim izborima praktično zabranjena, poručuje Milan Miličević koji očekuje pozitivno rješenje na žalbu koje je zasnovano na zakonu i deklaraciju o ljudskim pravima. Srpska demokratska stranka će izaći na izbore lokalne u oktobru ove godine. To je potpuno sigurno jer nismo ništa prepuštali slučaju i dakle postoji način koji je već potpuno jasan kako god se završila ova naša žalba. Srpska demokratska stranka je potrebna narodu koji živi u Republici Srpskoj. Ona je potrebna Republici Srpskoj jer smo mi jedina konstanta Republike Srpske. Nemamo dilemu. Iza svega stoji Milorad Dodik koji je ukinuo sva obilježja Republike Srpske zajedno sa strancima, ponavljaju iz SDS-a. I pozivamo sve građane Republike Srpske na mobilizaciju da spasimo Republiku Srpsku od ovog totalitarnog izdajničkog režima. Srpska demokratska stranka će spasiti Republiku Srpsku i od stranaca, ali boga mi i od Milorada Dodika. Maske su konačno pale, svima je sada jasno, ne samo u Republici Srpskoj, nego u čitavoj regiji, ko se je drznuo, mogu reći, da pokuša da uništi brend Republike Srpske, što je sigurno Srpska demokratska stranka. SDS ima plan da izađe na lokalne izbore u oktobru kako god da se završi žalbeni postupak. Rezervna opcija je novi politički subjekat pod imenom SDS Volja naroda. Pred kraj dnevnika donosimo duh Španije u Sarajevo. Na trgu oslobođenja Alija Izetbegović otvorena je izložba El Prado na ulicama. Ovaj kulturni događaj omogućava građanima putovanje kroz remek dijela Madridskog muzeja Prado, istražujući različite škole umjetnosti i historiju Španije i Evrope.
Projekt El Prado na ulicama započet je 2015. godine, a Sarajevo je prvi grad na Balkanu u kojem je izložen. S 30 odabranih remek dijela Muzeja Prado, jednog od najvećih i najistaknutijih u Španiji i svijetu. Ova izložba donosi bogatu kulturnu baštinu Španije na ulice Sarajeva. Muzej Prado svojom bogatom zbirkom predstavlja ne samo simbol moje države Španije, već i kulturno blago koje obuhvata širok spektar umjetničkih djela. Osim španskih autora, kolekcija obuhvata i savremena djela iz cijele Europe, što pruža uvid u različite epohe i stilove umjetnosti. Osim toga što pruža uvid u vrhunska umjetnička djela Muzeja Prado, naglašava i modernu i savremenu perspektivu muzeja kroz inovativne pristupe poput saradnje s piscima i aktivnog pristupa na društvenim mrežama. Prado nastoji privući širu publiku i očuvati svoj status kao relevantna kulturna institucija. Kao muzej, naš primarni fokus je očuvanje i izučavanje naših zbirki uz stalnu brigu o kvalitetu. Istovremeno nastojimo da budemo pristupačni i moderni. Naša izložba visoke rezolucije, prva na Balkanu, primjer je našeg napora da širem auditoriju približimo umjetnička djela van granica naše zemlje, dok istražujemo nove tehnologije i nastojimo održati visoke standarde. Izložba predstavlja značajan korak ka promociji kulturne raznolikosti i internacionalne saradnje. Ne samo da donosi umjetnost na javne prostore, već i podstiče dijalog između različitih kultura i tradicija, otvarajući put za daljnju razmjenu ideja i iskustava među narodima. Vijesti iz sporta. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine doputovala je danas u Newcastle i obavila na St. James Parku zvanični trening uoči sutrašnje prijateljske utakmice sa Engleskom. Uoči samog polijetanja selektor Sergej Barbarez se nije osjećao dobro pa je odlučio propustiti let. Saznajemo da je selektor obavio pretrage te da se osjeća bolje, pa će se ekipi priključiti naknadno. Ovaj događaj malo je poremetio ekipu koja je prethodnih dana odlično radila i pripremala se za sutrašnji susret. Kratko o vremenu, sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i nestabilno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Širom zemlje su mogući lokalno jači pljuskovi praćeni jakim udarima vjetra i gradom. U drugom dijelu dana padavine postepeno prestaju uz djelimično razvedravanje. Jutarnja temperatura od 12 do 18, a dnevna od 18 do 24, na jugu do 26 stepeni. Od ekipe Trećeg dnevnika toliko. Hvala vam na pažnji. Laku noć.